načina kako biti kreativan u životu i kako se može puno toga postići sa svojim radom. Pa evo, dozvolite mi da vam ime građana grada Pule svoje osobno ime doista čestitam na izvanrednim rezultatima. Znači, bilo brno ako se ne, u Pragu koncem godine, zar ne? U listopadu, da. Krajem 10. Pa koliko je to javno sa svojim tri zlatna, tako i dirigentica, posebno priznanje, tako sjećam se. Ja sam jednom sam igrao slučaja htio vidjeti koji se rezultat, reći sam vaš blog, na prvim blog imao vidjeti kuće za glazbu, da gdje sam na skupštini Istarske županije. Ja sam otišao pogledati informacije, da sam trebao župno reći koje je mjesto i onda je zasvirao. I ne možete baš brzo ugasiti. Da, da, da. I to je zasvirao, znači da su se okrenuli, ja sam to uspio nekako ugasiti. Bila je nekakva Afrička, mi se zove malo djenica. Da, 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 tako je, da, tako je. Dobro, izrad je nova stranica, tako da ćete Nije šobit izbora, tako? Da. Kada pustite i meni da vam čestitam u ime Istarske županije na rezultatu i na rezultatima svim članovima i suradnicima, znam da je tu gospodin Spomenac, tako da se ne varam, sudjelovao u početku i pomogao u početku. Jer, da vam zaista želim puno uspjeha, znam da nije samo Prag bio, bio je tu i Srbija, ako se ne varam. Da, u Njegovim su bili Slovačka. I Slovačka, tako. Evo, puno vam hvala i ono što mi je najdraže što njegove prirode pomogli skoro... Znate što do moderne i do popularne. Tako, tako. Znači, moram se dvoriti, da bi malo zatvoriti sa repertoarom.